Stigla je sjajna vest, Novak je trenirao bez čuvenog flastera na vratu, što znači da je 100% spreman. Nervoze ima, kao i kada sam igrao. Piše se istorija, dvojica od trojice najboljih ikada su na terenu. Ako se desi da Nadal pobedi, izjednačit će se sa Federerom, rekao je John McEnroe za Eurosport pred početak duela. Pored prestiža, pehara i slave, osvajač Roland Garrosa zaradit će 1,6 miliona evra, dok će poraženi dobiti polovinu ove sume, dakle 800.000 evra. Novak bi pobedom zaradio i 800 bodova više, dok bi Nadal ostao na istom, s obzirom na to da brani titulu. Mats Wilander je prognozirao da će Novak slaviti u 5 setova, dok je rumunska teniserka Aleksandra Dulgeru istakla da Đoković nema šanse protiv Nadala, pošto se igra na šljaci. Ne postoje epiteti kojima se može opisati ultimativni dvoboj Novaka Đokovića i Rafaela Nadala na Roland Garrosu. Zapravo, srpski teniser je rekao da teško da u sportu postoji veći izazov od pobediti bika sa Majorke u Parizu. Uspeo je Đoković to već jednom, u četvrtfinalu pre 5 godina. Jedini je teniser uz Soderlinga, kome je to pošlo za rukom, ali sada želi da napravi korak više i slavi u finalu. U čak 56. duelu najvećeg teniskog rivalstva u istoriji Novak Đoković juri svoj drugi trofej na Roland Garrosu i 30. pobedu nad Nadalom, kao i 18. Grand Slam, dok motivacije ne fali ni Špancu, pošto želi 100. pobedu na ovom turniru, 13. trofej u Parizu i ukupno 20 u karijeri. Kogod da pobedi u današnjem duelu, ispisat će istoriju.